I want your heart. I want to eat his children. Praise be to Allah. Bivši šampion teške kategorije 58-godišnji Mike Tyson vraća se u ring nakon skoro 20 godina pauze. Čitav svet s nestrpljenjem čeka duel između Mikea Tysona i Jakea Paula, koji će biti održan u noći između petke i subote na AT&T stadionu u Dallasu. Sume koje će obojica zaraditi su astronomske. Ukupan honorar za meč iznosi vrtoglavih $80 miliona. Jake Paul je u boks ušao kasnije, a inače po profesiji i YouTuber. Međutim, od ulaska u ring, gde je uglavnom imao neobične borbe koje su privlačile veliku pažnju protiv mnogih poznatih MMA boraca, uglavnom izlazio kao pobednik i do sada u karijeri ima skoro od 10 pobjeda i 1 poraz odlukom sudija. Tyson je bivši šampion teške kategorije koji u svojoj karijeri ima 50 pobjeda i 6 poraza. Ipak razlika u godinama je veoma velika, ali i pored toga ovo je možda Jakeov najveći zalogaj. Prenos ovog bokserskog spektakla obezbeđen je na poznatoj streaming platformi Netflix.